Iako će se prvih dana jula znati kompletan program Palićkog festivala, više od mesec dana pre zvaničnog početka poznato je mnogo toga. Kao i do sada, puneći nam oči Evropom, u glavni takmičarski program koji će otvoriti Požar na moru Gianfranca Rosija, nagrađenog Zlatnim medvedom, bit će prikazana ostvarenja sa najprestižnijih festivala, poput Kanskog ili Berlinskog, koja će se boriti za nagrade Zlatni toranj za najbolji film, Palićki toranj za najbolju režiju i specijalnu nagradu žirija. Sudeći prema festivalskom budžetu, on je cenjeniji na polju nego kod kuće. Sredstva iz državne kase smanjena su za trećinu, ali je broj programa uvećan, zahvaljujući tome što je jedini festival iz Srbije koji je prošao program Kreativna Evropa pod program Medija i time finansijski osnažen za 40.000 evra. Te nedostatke finansijske za koje smo saznali umeđu vremenu da nećemo imati sredstva na nivou prošle godine, uspeli smo da nam pomognu da festival ostane ne samo u prošlogodišnjim gabaritima, već da bude i veći po broju filmova i po broju gostiju i po broju programa. U okviru 13 programskih celina, među kojima su vrlo popularni Paralele i sudari, Mladi duh Evrope, Ekodoks, bit će viđeno 103 filma. Nizu najznačajnijih imena evropske kinematografije, nosilaca nagrade Aleksandar Livka, pridruženi su reditelji Ulrich Seidel iz Austrije i sve više multimedijalni umetnik Slobodan Šijan, kojima će biti priređeni omaž programi. Neprikosnoveno odan sedmoj umetnosti starog kontinenta i njegova snažna oaza, a bez crvenog tepiha, fanfara i šljašteće glamura, više od polovine svog trajanja Palićki festival postoji na čast evropskom filmu. I sebi samom, jer on se voli baš takav.